Dobrodošli na kanal Srpski inat. Nova demokratska stranka Srbije saopštila je danas da se Kosovo i Metohija predaju albanskim secesionistima politikom koju srpska vlast vodi od 2012. godine, koja nije pogrešna, već izdajnička. Jer greške mogu da se čine u najboljoj nameri, pa se ispravljaju, a istrajavanje za Srbe na Kosovo i Metohiji i državu Srbiju u pogubnoj politici jeste politika svesne izdaje državnih i nacionalnih interesa. Sve jedno je da li zahvaljujući nepromišljenoj indirekciji Arno Gujona ili upustvu propagandnog štaba Aleksandra Vučića, javnost u Srbiji saznala da je predsjednik Srbije pevao patriotske pesme Emanuelu Makronu, u čiju prećutnu saglasnost se o tom trenutku spremao novi upad kosovske policije u preostale institucije Srbije na severu Kosova i Metohije. Tim ponižavajućim činom spuštanje predsjednika Republike na nivo onih šansonjera koji su pevali Nemcima u vreme okupacije Francuske, samo je potvrđeno puno razumevanje Makrona i Vučića. Predsjednik Srbije zna da će predsjednik Francuske sve da učini da takozvano Kosovo dobije puno međunarodno priznanje, kao što ovaj zna da je Vučićev cilj da se reši pitanja Kosova i Metohije tako što ga više neće biti, kao ni Srba koji na njemu žive. Također da će se Makron pri tome pun razumevanje za stavove Srbije, kako Vučić kaže, blagonaklono odnositi prema povremenim optužbama da je za gubitak Kosova i Metohije odgovorna isključivo takozvana međunarodna zajednica. Nije mu važno jer zajedno sa Vučićem uspješno ostvaruje ciljeve NATO agresije na Srbiju izvršene 99. godine. Sa druge strane, poslanik ekološkog ustanka Goran Petković pozvao je danas predsjednika Srbije Aleksandra Vučića da izađe pred građane i prizna sve u vezi sa Kosovom i Metohijom. Petković u pisanoj izjavi je rekao da je Vučić u vrijeme dok kosovska policija upada u prostorije organa pod ingerencijom Beograda na severu Kosova, brže bolje otputovao u Češku na međunarodni forum. Zanimljiv sled događaja, jer je ranije ili donedavno u sličnim situacijama naređivao visoku pripravnost vojske Srbije, pokrete i posjedovanje određenih reona, istovremeno maksimalno dramatizujući medijski prostor sa nacionalnom frekvencijom izveštajima sa sednice Saveta za nacionalnu bezbednost, naglasio je Petković. Kosovska policija i dalje drži pod blokadom zgrade u kojima su lokalne samouprave i druge institucije države Srbije u četiri opštine na severu Kosova. U međuvremenu, jake snage KFOR-a su raspoređene na centralnom mostu na Ibru u Kosovskoj Mitrovici kako bi sprečile eventualni pokušaj kosovskih vlasti da otvore most. Ovo je moglo da se predupredi u smislu snažnije reakcije međunarodne zajednice prema kosovskoj vladi i jednostavno sada ne postoji ništa što bi moglo da natera kosovsku vladu da ponovo otvori ove institucije. Sa bezbednostnog foruma u Pragu predsjednik Srbije šalje sasvim različitu poruku nego ranije, kada je zbog sličnih upada kosovske policije, na primjer 1. novembra 2022. godine, držao sastanke u Raški, stavljao vojsku pripravnost i dizao migove. Zauzmete neku sobu ili neku zgradu i super, sklonite se za 10 dana i šta onda? I super, okupirate na mjesec dana i šta onda? Šta ste postigli? Pri tome jasno pokazujete da ste sve uradili bez dogovora sa svojim partnerima, sa onima koji su vas stvorili, naglasio Aleksandar Vučić. On je razgovarao sa specijalnim izaslanikom Miroslavom Lajčakom i tražio da KFOR ostane do daljeg na mostu na Ibru. Također i premijer Miloš Vučević potvrđuje da su pregovori i strpljenje jedina opcija za Srbiju. Na pitanje zašto sada nema sastanka u Raški, kao što je pre to bilo sa Srbima sa severa Kosova, i zašto ništa ne čine da zaštite ljude od, kako su rekli, terora, Vučević je odgovorio: teror je apsolutno. Naša vlada preduzima i mi smo u dnevnoj komunikaciji sa Srbima na Kosovo i Metohiji. To su u ovom trenutku jedine naše moguće akcije koje nas ne vode u rat. Sve drugo je da podignemo vojsku, a onda ćete da kažete zašto idemo u rat. Komandant KFOR-a general Federico Bernaka
Primio je delegaciju Srpske liste na čelu sa predsjednikom te stranke, Zlatanom Elekom. General Bernaka je saslušao delegaciju koja mu iznala zabrinutost zbog posljednjih događaja. On je naglasio da KFOR ima vidljivo prisustvo na terenu i da je spreman da odgovori na bilo koji bezbednosti izazov. Pomoćnik američkog državnog sekretara James O'Brien naglasio da nekoordinisane akcije vlade Kosova ugrožavaju partnerstvo sa SAD-om i traže da se sa time prekine. Evropska unija također poručuje da žali što Priština ponovo sprovodi jednostrane akcije bez prethodne koordinacije sa zapadnim partnerima. Kosovska predsjednica Vjosa Osmani okrivila je Beograd za nastalu situaciju jer stalno jača ilegalne institucije na Kosovo i Metohiji. Dok predsjedniku Francuske Emmanuelu Macronu srpski predsjednik Aleksandar Vučić daje milijarde iz budžeta kupujući međunarodnu podršku, za to vrijeme njegov koalicioni partner Albin Kurti sprovodi završni udarac nad posljednjim ostacima srpske državnosti na Kosovu i Metohiji. Izjavio je danas predsjednik Narodnog pokreta Srbije Miroslav Aleksić. On je u pisanoj izjavi povodom upada kosovske policije i specijalnih snaga u preostale objekte pod ingerencijom Srbije na Kosovu, među kojima su opštinske i administrativne službe, ali i naučne ustanove u opštinama na severu, rekao da vlast rasprodaje srpski narod i srpske teritorije i da to predstavljaju kao uspeh, a da najviše strada narod koji je prepušten sam sebi. On je kazao da je pogubna Vučićeva politika dovela Kosovo do Saveta Evrope. Vučić nas već 10 godina plaši teškim danima pred Srbijom, što je samo odraz njegove nesposobnosti i direktne odgovornosti za ono što se dešava na Kosovu i Metohiji u posljednjih 12 godina. Aleksić je podsjetio da je pre Saveta Evrope Kosovo već bilo primljeno u Svjetsku banku, Međunarodni monetarni fond, Međunarodni olimpijski komitet, Evropsku banku za obnovu i razvoj, CEFTA, Evropsku i Svjetsku fudbalsku federaciju. Ukidanje srpskih institucija i dinara bio je završni čin gašanja države i protjerivanja Srba sa Kosova i Metohije, i to sve u saglasju Aleksandra Vučića i njegovog koalicijnog partnera, takozvanog kosovskog premijera Albina Kurtija, upozorio je Aleksić.